U vijestima u pola sedam pogledajte zašto je uhapšen direktor Uprave za nekretnine Dragan Kovačević i kako su na to reagovali predstavnici vlasti i MANS. Demokrate pozivaju tužilaštvo da procesuira bivšeg ministra poljoprivrede Milutina Simovića nakon što je aktuelni ministar Aleksandar Stijović sinoć u Reflektoru iznio tvrdnje o nizu nezakonitosti koje je zatekao u tom resoru. Kako je novogodišnji bazar u Nikšiću postao predmet odbrane tamošnjeg DPS-a i da li je odluka o postavljanju karusela na glavnom podgoričkom trgu u skladu sa epidemiološkim mjerama. Više o svemu u vijestima u pola sedam.